Dakle, u drugom radu i dalje ostajem u oblasti indikatora bezbednosti saobraćaja, ali ovaj put onih koji se odnose na brzinu. Kao što i sami znate, veća brzina kretanja vozila povećava rizik nastanka saobraćajnih nezgoda, kao i rizik povređivanja i smrtnih stradanja u saobraćajnim nezgodama. U prilog tome govori činjenica da ukoliko se u naselju srednja brzina poveća za 10%, broj saobraćajnih nezgoda poraste za 21%. Oblast upravljanja brzinama je takođe prepoznata i u okviru jednog od stubova aktivnosti globalnog plana decenije akcija za bezbednost saobraćaja na putevima. Autori su u ovom radu želeli da za jednu lokalnu zajednicu u Srbiji utvrde vrednosti indikatora za brzinu, kao što su prosečna brzina i 85% brzina kretanja vozila, zatim medijana i standardno odstupanje brzine kretanja vozila, kao i procenat poštovanja ograničenja brzine od strane vozača na području lokalne zajednice Lazarevac. Kako bi se to utvrdilo, sprovedeno je merenje brzine kretanja vozila na putevima u naselju na kojima važe opšte ograničenje brzine od 50 km/h i na putevima van naselja na kojima važe opšte ograničenje brzine od 80 km/h. Istraživanje je sprovedeno u decembru 2013. godine i to prema metodologiji koja je preporučena u projektu SafetyNet. Brzina je merena u toku radnih dana i vikenda, danju i noću u definisanim periodima vremena i to u vremenskom intervalu od po pola sata po jednom mernom mestu. Na izbor mernih mesta uticali su uočeni nedostaci na putnoj mreži opštine Lazarevac. Naime, upravljač puta nije postavio saobraćajne znakove za prestanak naselja na većem delu putne mreže. Osim toga, pojedine deonice su u jednom delu saobraćajnim znakom označene kao naselje, dok su u drugom delu označene saobraćajnim znakom kao deonice na kojima nema naselja, odnosno ne važi naselje. Uzorak ispitanika, uzorak čini 3749 putničkih automobila, a za merenje brzine korišćen je radar marke Bushnell. Što se tiče najvažnijih rezultata ovog rada, oni su detaljno prikazani u tabelama i možete ih pogledati u radu. Ja ću vam ovde ukratko reći neke od najvažnijih rezultata. Naime, rezultati istraživanja su pokazali da u naselju samo 4,9% vozača poštuje ograničenje brzine, dok van naselja samo 30,7% vozača poštuje ograničenje brzine. Takođe, rezultati istraživanja pokazali su da vozači na putevima u naselju vikendom voze manjim brzinama u odnosu na radne dane, i to i danju i noću. Najveći procenat poštovanja ograničenja brzine na putevima u naselju utvrđen je vikendom, i to noću, iznosi 10,6%. Suprotno tome, na putevima van naselja vozači vikendom voze veće brzinama u odnosu na radne dane, pa tako, danju i vikendom procenat nepoštovanja ograničenja brzine iznosi čak 80,2%. Ovako nizak nivo poštovanja ograničenja brzine kako na putevima u naselju, tako i na putevima van naselja ukazuje na veoma nizak nivo svesti vozača o značaju poštovanja ograničenja brzine. Pored toga, nametnula su se pitanja o tome u kojoj meri su faktori kao što su vrsta puta, okruženje puta, zatim prisustvo policije, stanje kolovoza i drugi faktori mogli da utiču na ovako nizak nivo upotrebe, na ovako nizak nivo poštovanja ograničenja brzine. Ono što je značajno napomenuti to je da je na dve lokacije na prolasku državnog puta kroz naselje u Stepojevcu utvrđeno je da čak 99% i 100% vozača ne poštuje ograničenje brzine. Čak prosečna vrednost brzine na ovim deonicama je slična kao i prosečna vrednost brzine na deonicama istog puta koje prolaze van naselja. Dakle, takođe napomenula sam problem koji postoji sa nejednoznačnim postavljanjem saobraćajnih znakova za prestanak i početak naselja. Dakle, na jednoj deonici od Lazarevca do Velikih Crljeni, koja je dužine 13 km, nije postavljen jedan saobraćajni znak za prestanak naselja. Na ovoj deonici pojedini delovi zadovoljavaju uslove da budu postavljeni da budu označeni kao naselje. Međutim, to sa nekim delovima nije slučaj. Tako je radom pokazano da
lokacijama gde je postavljeni saobraćeni znak u skladu sa okruženjem puta. Nešto je veći procenat poštovanja ograničenja brzine nego na onim deonicama na kojima postavljeni saobraćeni znak sa naselja nije u skladu sa okruženjem puta. Dakle, imajući u vidu da su rezultati istraživanja pokazali da je izuzetno nizak nivo poštovanja ograničenja brzine, odnosno da je on na nezadovoljavajućem nivou, potrebno je preduzeti niz akcija kako bi se ovi problemi otklonili. Prva u nizu tih akcija mogla bi da bude postavljanje i usaglašavanje saobraćajnih znakova za početak i prestanak naselja od strane upravljača puta. Druga mera predstavljala bi planiranje i sprovođenje kampanja koje bi bile usmerene na povećanje nivoa svesti vozača i ukorenjivanje pozitivnih stavova vozača o značaju poštovanja ograničenja brzine. Zatim, na trećem mestu, to jest jedna od mera mogla bi da bude stalna i kontinuirana kontrola poštovanja ograničenja brzine od strane saobraćajne policije. Prema podacima MUP-a, pokazano je da je u periodu od 2008. do 2013. godine neprestano pojačavana kontrola u oblasti poštovanja ograničenja brzine. Međutim, i pored toga što je znatno veći broj vozača kažnjen zbog prekoračenja brzine, stanje i dalje nije na zadovoljavajućem nivou. Zbog toga, značaj rada saobraćajne policije u ovoj oblasti izuzetno važan. I on se ogleda u tri aspekta. S jedne strane, rad saobraćajne policije u ovoj oblasti ima veliki uticaj na delovanje, na unapređenje ponašanja vozača. S druge strane, samim tim, ako se kontroliše brzina kretanja vozila, smanjuje se rizik nastanka saobraćajnih nezgoda kao i težine posledica saobraćajnih nezgoda. I osim toga, na kraju, kažnjavanje vozača zbog prekoračenja brzine je veoma važno za povećanje nivoa bezbednosti saobraćaja, jer ukoliko se oni novčanim sankcijama kazne za prekoračenje brzine, onda će oni kao nebezbedni vozači finansirati bezbednost saobraćaja na području lokalne zajednice i na taj način doprineti povećanju nivoa bezbednosti saobraćaja na području lokalne zajednice. Hvala na pažnju.